Ne tako davno, pre svega 7 godina, Microsoft je odlučio jedan nevjerojatan potez, a to je da sa PC industrije pređe na mobilnu industriju. Ali to se zapravo ispostavilo da je jedan nevjerojatan i jedan veoma glup korak. Hajde vidimo i zbog čega. Microsoft, iako je kompanija koja je jedna od najuspešnijih u IT industriji, isto tako je kompanija koja je zapravo i najviše failovala u IT industriji. Microsoft je želio da pomogne tržište Apple-om, iOS-u i Google Androidu. I zapravo neke stručnosti su smatrali da će Microsoft da preuzme sa Windows Mobile operativni sistem. Ali, to je bila još jedna greška Microsofta, a da, oni nisu poznati da failuju, tako da je ovo bilo čudno da će oni failovati i ovdje. Pored raznih failova, pa i ovaj je bio jedan dobar fail. Zapravo, od pre par dana oni su ugasili podršku za Windows Phone 8.1. A mali broj uređaja je spreman da pređe na Windows Mobile 10. I sada, kad ugasite neku podršku, gasite zaštitu i jednostavno hakerima je slobodno. Znači, kao da ste otvorili vrata i pustili, recite, ulazite. Jer jednostavno, Microsoft je ugasio podršku, kao što rekao, za 8.1, a za Windows Mobile 10 većina uređaja nije spremna. Bill Gates nije mislio jednu krucijalnu stvar, a to je da su u potrebi developeri. Šta su developeri? To su ljudi koji izrađuju aplikacije. A svi znate da je Android i iOS imaju najviše aplikacija. I zapravo, Windows Mobile je prijetio da ugrozi da ih stigne, ali kako sudi, nikad ih neće stići, niti će i jedan operativni sistem biti u mogućnosti da ih stigne. Znači, Android i iOS će biti u vrhu, pa još 1% uređaja, mobilnih uređaja je na Windows Mobile operativnom sistemu. I to je zapravo bila ključna stvar da developeri se baziraju na izradu Android i iOS aplikacija. I to Bill Gates nije mislio. Iako je Bill Gates imao podršku od raznih kompanija, kupio je Nokia, na kojoj će zapravo biti serija Lumia. Nakon su odustali od te Lumia serije, sada su odustali od 8.1 Windowsa. I imaju samo Windows Mobile 10, kao što sam rekao, mali broj uređaja spreman da radi na Windows Mobile 10. Odnosno, broj uređaja koji su radili na 8.1 nije spreman da radi na Windows Mobile 10. Jednostavno je polako, ali sigurno se gasi Windows Mobile. I da vidimo šta će Bill Gates uraditi, jer je mnogo uložio u ovo, mnogo ima očekivanja i mnogo se nada da će ugroziti Android i Google sam, pa i Apple i iOS. Ali Windows nije spreman da radi u mobilnoj industriji, kad se bazira na PC industriju polako i PC industrija je u padu. Bill Gates treba da se bazira na Windows, odnosno PC industriju i da Windows polako, ali sigurno uvodi da bude što bolje, što stabilniji, što sigurniji. Jer Linux ih stiže, tu je i Macintosh koji polako, ali sigurno, ne toliko kod nas, ali pogledajte statistiku po zapadnoevropskim zemljama i po Americi. Jednostavno, Macintosh je, ljudi mnogo koriste Macintosh, mnogo ljudi koriste Linux, da ne pričam koliko ima posla u svrhu Linux, i Windows treba polako, ali sigurno da se bazira. Još jedna napomena za Bill Gatesa, treba da naprave Windows server kakav je bio 2000-ih. Jer taj Windows server je jedan od najboljih Windows servera i server operativnih sistema koji je ikada izašao. I nadam se da će to uraditi, da će me poslušati, da će se bazirati na PC industriju, da batale mobilnu industriju, jer nema ništa od mobilnih industrije, failovali su mnogo, nemaju mesta za više failova i moraju da se bazirati na ono što zapravo znaju, a znaju da rade u PC industriji. I to je to što se tiče Windows 8.1, Windows Mobile i Windows Mobile 10, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!